sigurno zadovoljniji posle ovog triumfa u Novom Pazaru, da mi vidimo šta se to događalo u prethodnih 93-4 minuta na Jazz Coin Areni. Nije bilo puno pravi šansi u prvom poluvremenu, zapretili su domaći igrači preko Filipa Jovića, ali ovde golman Andrija Katić prihvatio loptu, potom jedan nalet ekipe Voždovca preko Jočića, koji je pokušao da uposli Stojisavljevića. Siguran sa druge strane bio je i mladi čuvar mreže Pazara Almin Kahrimanović. Onda jedna situacija pred golom gostiju. Filip Jović je ponovo u centru pažnje, raspalio sa distance, ali van okvira gola. Davor Berber, njegov drugi mandat na klupi Novog Pazara. Za sada dva triumfa i tri neuspeha. Situacija kada je Voždovac postigao gol, šutirao je Stojisavljević, lopta je završila u mreži, ali nakon provere u VAR sobi taj gol je poništen zbog ofsajd pozicije u kojoj se našao mladi napadač gostujućeg tima. Potom ponovo prete Voždovčani nakon ovog centra šuta Mija Ilovića, glavom je zapretio Damjanović, ali je pogodio samo spodnji deo mreže, zapaženi centralni bek gostujućeg sastava. Još jednom prete Voždovčani, Nešković je ostao da leži na travi. Posle ovog duela sa Rubežićem za Stefana Jeknića sve je bilo čisto, nije bilo reakcije iz VAR sobe. Biće ovo tema u pregledu kola, centar šut Momčilovića na drugu stativu, pokušao Rubežić glavom. Međutim, i on nije bio dovoljno precizan. Ponovo prete Pazarci posle ove situacije. Jedna od najboljih šansi pred golom gostujućeg tima. Andrija Majdevac glavom šutira. Ističe se njegov imenjak Katić, kapiten Voždovca. Sjajno reaguje. A potom beležimo nalet gostujućeg tima Nešković. Najbolja šansa za Voždovac. Miloš Pantović šutira. A u padu sjajno reaguje Rubežić, defanzivac ekipe Novog Pazara. Nikola Pojača može da bude zadovoljan rezultatom. Onda još jedna velika šansa za domaćina. Pokušao Andrija Majdevac, Andrija Katić još jednom na visini zadatka. Rekoh najveći krivac što Voždovac nije primio gol u ovom duelu. A onda 92. minut čovek odluke Burmaz, koji je dobio šansu u nastavku utakmice, postiže svoj šesti gol ove sezone i rešava pitanje pobednika. Novi Pazar, Voždovac na Jazz Coin Areni 0-1.